Dobili smo priznanje za učešće na izuzetno sajamskoj manifestaciji, što evo već dugi niz godina mi kao kompanija mogu da kažem slobodno da tradicionalno prisustvujemo novom sajmu. Ono što znači, mi svake godine očekujemo od ovog sajma i dobijemo svakako jeste ta posjećenost, upoznavanje kupaca, potrošača sa našim novim asortimanom proizvoda. Ono što je novina ove godine, mogu slobodno da naglasim, jeste i to da smo ove godine predstavili se i hotelima Franca, nešto što je sigurno manje poznato crnogorskoj javnosti, što smatramo da će i u narednim godinama ta naša hotelsko-turistička usluga da se razvije i da bude na nivou kao što i mesna industrija koja postoji već 25 godina. Da, tu su tradicionalno priznati su mesnati proizvodi, fermentisane kobasice, novi konzervirani proizvodi gdje sigurno znači svakodnevno tokom cijele godine trudimo se da proširimo, obogatimo taj svoj asortiman i nadamo se da evo i tome i uspijevamo.